Dobar dan i dobrodošli u sportski pregled. Pripreme za organizaciju 49. međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona Doboj 2017 ulaze u samu završnicu. Posljednjom sjednicom organizacijonog odbora predsjedavao je predsjednik organizacijonog odbora i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. O 49. međunarodnom rukometnom TV turniru šampiona Doboj 2017 danas govorimo u sportskom pregledu. Do početka 49. međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona Doboj 2017 ostalo je još 15 dana. Održana je sjednica organizacijonog odbora, a nakon nje novinarima su se obratili predsjednik organizacijonog odbora Mladen Ivanić i jedan od najboljih rukometaša svijeta svih vremena Dobojlija Daniel Šarić. Detaljnije u prilogu koji slijedi. U toku su i posljednje pripreme za najveću sportsku manifestaciju u Doboju koja počinje 15. i koja će trajati do 19. avgusta. Najveći dio posla oko same organizacije rukometnog turnira je završen, a ove godine ni financije ne prave veće probleme, tvrde u organizacionom odboru turnira. To će biti jak turnir, kako inače Dobojski turnir šampiona zaslužuje. A to je dobra prilika da se i Doboj poveže sa gradovima iz kojih dolaze ekipe i mislim da je ovo neka vrsta ozbiljnog testa za iduću godinu, a iduće godine će slaviti 50 godina ovog turnira, što je jubilej koji malo sportskih takmičenja ovdje ima. Atmosfera u samom organizacionom odboru dobra, praktično nekih posebnih problema nema, naravno treba još nešto malo pritegnuti oko financijskih sredstava, ali glavnina i tog problema je riješena, zahvaljujući sponzoru, prije svega glavnom, to je grad Doboj, i zahvaljujući Ministarstvu omladine i sporta, koje je također značajan doprinos dalo financijskim sredstvima, tako da u cjelini mislim da su ispunjeni svi uslovi da se ove godine turnir održi na lijep, uspješan i, rekao bih, sportski bogat način. Ministarstvo porodice, omladine i sporta pruža punu podršku ovom turniru. Sport je veliki ambasador Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. Ja prije svega želim svim ekipama da se lijepo i ugodno osjećaju u gradu Doboju, odnosno u Republici Srpskoj, da ponesu lijepe uspomene. Jedan od članova organizacionog odbora turnira je proslavljeni dobojski rukometaš Daniel Šarić, koji kaže da je ovogodišnji turnir po sastavu ekipa mnogo jači u odnosu na prošlogodišnji. U borbi za pehar izdvojio je dvije ekipe. Tu ja vidim Ruse, Sankt Peterburg, tu su oni jaki, onda i Francuzi, jako su jako dobra ekipa koja je uvijek pri vrhu francuske lige, tako da bit će zanimljiv turnir ove godine, mnogo, mnogo zanimljiv nego prošle godine i nadam se da će publika uživati i da će doći da pogleda sam turnir i utakmice. Na turniru će učestvovati ekipe Kolding iz Danske, X iz Francuske, Sankt Peterburg iz Rusije, Winterthur iz Švajcarske, Tatan Prešov iz Slovačke, Sasja iz Belgije, te domaće ekipe Banja Lučki Borac i Dobojska Sloga. Kao i ranijih godina, turniru će prethoditi manifestacija Parada sporta. Toliko danas u sportskom pregledu. Vidimo se ponovo za 7 dana.